Jedan od poznatih domaćih trgovinskih lanaca na teritoriji Staropazovačke opštine posluje već 25 godina i, kako kažu u njemu, opremanje u putnu i komunalnu infrastrukturu ovog kraja poslednjih nekoliko godina značajno je olakšalo u funkcionisanju ne samo njegovog, već i poslovanja drugih firmi u ovom kraju. Preduzeće raspolaže sa svojih 25 marketa i predstavlja zaista jedno ozbiljno trgovačko preduzeće koje zapošljava oko 450 radnika. S druge strane, ima i kompanija koje su pre skoro deceniju svoju proizvodnju iz glavnog grada preselile u ovaj kraj i, kako kažu, konkurencija je sve veća, a radnika sve manje. Blizina autoputa, lak, brz transport, laka komunikacija robe, ljudi. Imamo 25 zaposlenih ovde, a radimo distribuciju robe za Srbiju, Bosnu i Crnu Goru. I svetski gigant stiže na srpsko tržište, i to baš u Novu Pazovu. Prema rečima predsednika opštine Stara Pazova, u ovoj fabrici za početak će raditi oko 450 radnika. MTU je evropski gigant i svetski gigant za proizvodnju avionskih motora. Oni su, otprilike mi sada rešavamo nešto oko infrastrukture, neke stvari koje su, nisu mnogo krupne, ali nisu ni male, ali očekujem da neki u narednih mjesec dana će da će oni početi da grade, odnosno da će biti kamen temeljac. Podsjetimo, prethodnih nekoliko godina značajno se ulagalo u opremanje četiri industrijske zone koje se prostiru na površini od oko 1500 hektara, a usvajanje prostornog plana opštine, kažu nadležni, omogućit će dalji privredni razvoj postojećih industrijskih zona.